Ženska fudbalska reprezentacija Srbije igra večeras na stadionu Colin Vir u Glazgovu u poslednju utakmicu grupne faze kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će se naredne godine održati u Švajcarskoj. Među izabranicama selektora Dragiše Zečevića i Piroćanka Anastasija Ćirić, fudbalerka Spartaka i Subotice. Škotska i Srbija su dve prvoplasirane ekipe u ovoj grupi u konkurenciji sa Izraelom i Slovačkom i već su izborile plasman u play-off za nastavak kvalifikacija. Ako pobedi u Glazgovu, naša reprezentacija će izboriti plasman u A diviziju Lige nacija, što bi predstavljalo veliki uspeh za srpski ženski fudbal. Anastasija Ćirić u ovim kvalifikacijama već zabeležila dva nastupa za reprezentaciju i postigla svoj prvi gol, i to u pobedi Srbije protiv Izraela 4-2. Podsećamo da je Anastasija Ćirić sa uspehom igrala i za mlađe selekcije Srbije do 17 i 19 godina i u tim kategorijama postizala golove u dresu sa najdržim grbom. Sa subotičkim Spartakom je osvajala titulu prvaka države i igrala u Ligi šampiona za žene.